U preseku radiotelevizije Novi Pazar u 10:30 pogledajte. Podsjetimo se donetih odluka na održanoj skupštini grada Novog Pazara. Kako će se rešiti problem deponije Golobrdo i šta su dogovorili po tom pitanju ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujović i gradonačelnik Nihat Biševac? O kakvim mogućnostima za poljoprivrednike u Sandžaku je govorio državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Senad Mahmutović. Više o svemu u preseku u 10:30 i na našim digitalnim platformama.